Pratite Dnevnik, radio televizije Novi Pazar, ja sam Zoran Maksimović, a ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana. Zavod za javno zdravlje u Novom Pazaru registrovao još 31 zaraženu osobu koronavirusom. Od početka pandemije 339. Dr. Spahić. Broj obolelih ovih dana u Novom Pazaru jenjava, ali novi talas očekuje se za desetak dana. Od sutra zatvoren putni pravac od Novog Pazara do Tutina preko Sebečeva zbog radova na rekonstrukciji. Kombinovani test sutra će ponovo raditi 127 učenika 8. razreda u Novom Pazaru u 5 osnovnih škola. Sutra uglavnom sunčano i toplije do 30 stepeni. Toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da se moramo pripremiti za ono što dolazi između ostalog i za drugi talas koronavirusa na jesen, ali ističe da mu je u ovom trenutku prva briga pomoć građanima pogođenim poplavama. Vučić je ukazao da je važno da se država pripremi za jesen za mogući novi talas koronavirusa. Imamo značajan broj zaraženih sada, ali je virus manje opasan. Prave muke nas očekuju tada, time treba da se bavimo. Podvukao je on. Novi Pazar je već u mukama. Zavod za javno zdravlje u Novom Pazaru saopštio je danas da je kod još 31 osobe potvrđeno prisustvo koronavirusa. Novo oboleli su iz Novog Pazara 30 i iz Beograda jedna osoba. Ukupan broj inficiranih u Novom Pazaru je sada 339. Samo u junu registrovano je duplo više zaraženih nego za sva tri prethodna meseca. Tokom jučerašnjeg dana testirano je 99 osoba, tako da se ukupan broj testiranih u Zavodu za javno zdravlje povećao na 4.084. Juče u Tutinu nije bilo novo obolelih. U Tutinu je do sada registrovano 89 zaraženih. O broju preminulih od korone u junu nema podataka na sajtu. Dr. Spahić je portalu A1 rekao da je do sada zvanično registrovano 10 preminulih od korone, a troje je u poslednjih nedelju dana, starosti 75, 72 i 50 godina, dvoje iz Novog Pazara i jedno iz Tutina. Situacija sa koronavirusom, iako nestabilna, pod kontrolom je, čak i jenjava, rekao je za Dnevnik direktor Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru, dr. Šefadil Spahić. Sa njim je razgovarao naš Galeb Gicić. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru je nestabilna, ali pod kontrolom. Sva odjeljenja Novopazarske bolnice, osim porodilišta, onkologije, dijalize i koronarne jedinice za moždane udare, primaju pacijente oboljele od COVID-a. Skoro svi kapaciteti su popunjeni. Juče je za Beograd transportovano 12 pacijenata. O ovoj temi razgovaramo sa direktorom Zavoda za javno zdravlje, doktorom Šefadilom Spahićem, koji smatra da talas zaraze polako jenjava. Poslušajte šta je još doktor kazao za naše gledalce. Ono što nas zabrinjava u ovom periodu je da je broj novoinficiranih povećan i da trenutno da iznosi 339 za Novi Pazar, govorimo od početka epidemije do današnjeg dana, ali da se zdravstvenom sistemu javljaju osobe koje imaju već razvijenu kliničku sliku, tako da veliki broj njih treba u isto vreme hospitalizovati. I druga nepovoljna okolnost je što je virus prodro u zdravstveni sistem. Sve zdravstvene ustanove imaju po jednog, dva ili više obolelih. U posljednja dva dana, ako pratimo dva parametra, vidimo da polako ovaj talas jenjava. Ali mnogo smo zabrinuti iz razloga što pre 5 do 7 dana imali smo takođe intenzivne kontakte, intenzivnu aktivnost u gradu i očekujemo da za jedno 7 do 10 dana ponovo dođe do porasta broja obolelih. Mi moramo da se pridržavamo procedure i mi recimo dnevno uradimo
između 80 do 100, pa ovih dana sad smo povećali taj broj, pa ide i do 150, evo pre dva dana poslali smo 159 uzoraka. Kapaciteti naše bolnice i našeg zdravstvenog sistema su također, moramo priznati, i ograničeni, ali oni i dalje održavaju. Upoznali smo nadležne institucije koji su nam odmah prispjeli u pomoć. Zavodu su omogućili da može kadrovski da se pojača sa 5 radnika. U opštoj bolnici su pritekli u pomoć. Juče je dolazile su kolege iz kliničko-bolničkog centra Kragujevac na čelu sa infektologom, koji su doveli jednu ekipu anestezijologa, specijalista anestezijologije, onda tehničare koji rade, gde smo razmenili iskustva, gde su oni razmenili iskustva sa našim stručnjacima iz opšte bolnice, pa nadam se da će to uroditi plodom u smislu edukacije naših kadrova, jer se mi s ovim po prvi put susrećemo. Zamolio bih mlade da imaju odgovornost, da razmisle kad idu da se druže i da sede po kafićima, da pored svog zdravlja, da moraju da razmišljaju i o zdravlju starijih, jer u ovom periodu imamo najveći broj obolelih mladih, ali imamo smrtne slučajeve, 3 smrtna slučajeva starijih osoba. I još jedan faktor je ovde karakterističan za naše područje, a to je da su svi bolje, izuzev lekara u Novom Pazaru, i svi bi želili negde da odu. Ako je neko otišao i transportovanje za Kragujevac, onda bi oni želili da i svoje prijatelje da ide u transport, a da ne govorimo o kliničko-bolničkom centru Beograda. Od kada se situacija sa koronavirusom opet zakomplikovala, Novopazarci su shvatili ozbiljnost situacije, te opet viđemo naše sugrađane sa maskama i rukavicama i svi oni vode računa o distanci. Direktor opšte bolnice u Novom Pazaru, dr. Meho Mahmutović, rekao je da nema razloga za brigu. Opšta bolnica radi, prema njegovim rečima, bez problema, ali u otežanim uslovima, a lekari ulažu velike napore da se novonastala situacija što pre prevaziđe. Dakle, tačno je da ovde ima dosta pacijenata i tačno je da je ovo praktično sad maksimum koji se, kad je broj pacijenata u pitanju tiče, dostiže kod nas u našoj bolnici, ali tačan je podatak da bolnica funkcioniše, jeste u otežanim uslovima, ali funkcioniše. Znači, vi treba da znate da ovo nije specijalizovana COVID bolnica, pa da svi posteljni kapaciteti su samo za COVID. Jedna polovina bolnice funkcioniše kao COVID, druga polovina funkcioniše za ostale pacijente, jer ovde se sprovode i dalje redovni, bez problema, porođaji, radi se koronarografija, i ne koronarografija, nego koronarna jedinica radi za pacijente koji su obolili od infarkta. Radimo jedinice za moždane udare, za šlog, radi dijaliza i radi onkologija neometalna. U ovoj drugoj polovini da li ima mesta za sve zaražene? U drugoj polovini, dakle, svi lakši, koji još uvek smo popunjeni skroz, ali lakši pacijenti, oni koji mogu na neki način da podnesu da su bez kiseonika, se prebace u medicinsku školu koja ima 100 postelja, tamo ima već više od 80 pacijenata, ona je u našem krugu tu blizu. Najteži pacijenti se nalaze ovde u bolnici na infektivnom odeljenju, grudnom odeljenju, odeljenju palijative, očnom i ORL. Ti kapaciteti su praktično ispunjeni. U dogovoru sa KBC Bežanijska Kosa juče smo prebacili 10 pacijenata kod njih. Muškara star 69 godina iz Sjenice je preminuo od posljedice infekcije koronavirusom. On je 15. žrtva epidemije tog virusa u Zlatiborskom okrugu. Zavod za javno zdravlje Užice je saopštio da je osim tog smrtnog ishoda tokom prethodnog dana potvrđeno i 6 novih slučajeva infekcije, 4 u Užicu i po 1 u Kosjeriću i Arilju.
Intenziviraju se radovi na rekonstrukciji puta Novi Pazar-Tutin. Zbog radova koji su u toku za saobraćaj će od sutra biti zatvorena deonica puta, pa tako preko Sebečeva više nije moguće stići do Tutina. Izveštava naš Aleksandar Nićiforović. Zbog rekonstrukcije putnog pravca od Pazarišta do Tutina i radova u mjestu Sebečevo, doći će do potpune obustave saobraćaja i to u periodu od sutra, četvrtka 25. juna, pa sve do 15. novembra. Saopšteno je iz firme Tašjapi. U saopštenju dostavljeno medijima iz kompanije Tašjapi, koja je izvođač radova, navodi se da postoji mogućnost da će obustava trajati duže, o čemu će javnost biti blagovremeno obavještena. Zbog nepovoljne konfiguracije terena, blizine Sebečevske rijeke i radova na rekonstrukciji punog profila puta na poddionici Sebečevo, neophodna je potpuna obustava saobraćaja. Poddionica će biti obilježena i zatvorena za čeone strane u oba smjera uz pomoć privremene saobraćajne signalizacije i fizičkih prepreka, saopšteno je medijima. Daljinski, tranzitni i teški saobraćaj odvijaće se preko alternativnih pravaca, državnih puteva u oba smjera i to Pazarište Dohoviće, Dohoviće Novi Pazar, Novi Pazar Bregovi, Bregovi Tutin, koji će biti obilježeni putokaznom signalizacijom obilazak. Lokalni saobraćaj će se odvijeti putevima Pazarište Delimeđe Mađare, Pazarište Crnoča, Brniševo, Crkvine i Pazarište Mađare Paljevski most. Nakon višemjesečne pauze izazvane koronavirusom, autobuski saobraćaj kao da se polako normalizuje, ali neke linije su i dalje redukovane zbog aktuelne epidemiološke situacije i školskog raspusta. Kako se najavljuje, od petka će autobusi saobraćati i na liniji Novi Pazar-Skoplje. U Sandžak Transu kažu da se vozači pridržavaju predloženih mera zaštite, ali i sve veći broj putnika u posljednje vreme nosi maske. Sa autobuske stanice u Novom Pazaru održavaju se svi vidovi putničkog prevoza od gradskog, prigradskog, međugradskog do međunarodnog saobraćaja. Prema važećim propisima, pun kapacitet međugradskih linija može se očekivati od septembra. Otkako su ukinute mere zabrane prevoza, a prevoznici polako počinju da uvode u svoj režim rada za sve polaske, i nama je kao prevoznicima svima do 1. septembra dozvoljeno da vozimo 25% međumesnih linija. Sad trenutno se vozi daleko više od 25% međumesnih linija. U gradskom saobraćaju mi vozimo uglavnom na svim pravcima vozimo u gradsko-prigradskom saobraćaju i vozimo nekih 70% linija. Vozači poštuju preporučene mere zaštite, a sve više i putnici, ističe Karalić. Mi otprilike vozimo na onom letnjem režimu rada. To što radimo, radimo redovno. Imamo dovoljno autobusa, imamo dovoljno vozača, dok je prije vanrednog stanja nije bilo ni dovoljno vozača. Bio je problem u cijeloj Srbiji sa vozačima, sad je stanje drugačije, vozača ima dosta zbog manje, nekih 20-30% linija što se manje vozi. Linije su uglavnom nerentabilne jer putuju samo oni koji moraju, najviše studenti i radnici, kaže Karalić. Da nije pomoći države u vidu minimalnih zarada, dodaje, poslovanje prevoznika bilo bi vrlo otežano. Što se tiče međunarodnih linija, sa autobuske stanice u Novom Pazaru uspostavljene su sa Bosnom i Hercegovinom, od 15. juna sa Nemačkom i Austrijom, a kako se najavljuje, od petka će autobusi saobraćati i prema Skoplju. Prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu osnovnih i integrisanih akademskih studija počelo je danas na Državnom univerzitetu i trajaće do petka. Prema upisnom kalendaru, prijemni ispiti održat će se 28. i 29. juna. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru počelo je prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu osnovnih i integrisanih akademskih studija. Prijavljivanje traje još sutra i preko sutra, a po broju kandidata koji prvog dana predaju dokumenta, može se očekivati velika konkurencija na većini studijskih programa.
Zbog epidemiološke situacije primenjuju se sve preventivne mere koje podrazumevaju i poštovanje fizičke distance. U sklopu mera zaštite, juče pred početak upisnog roka, ekipe Zavoda za javno zdravlje dezinfikovale su prostorije univerziteta. Ove godine indeks državnog univerziteta na 20 akreditovanih studijskih programa dobit će 954 studenta, od kojih će se 684 finansirati iz budžeta, dok će 270 biti na samofinansiranju. Kandidati koji konkurišu za upis uz prijavu predaju fotokopije svedočanstva sva četiri razreda završene srednje škole i fotokopiju diplome o završnom, odnosno maturskom ispitu, dok originalna dokumenta podnose na uvid. Također, prilikom prijavljivanja prilaže se i dokaz o uplati naknade za polaganje prijemnog ispita. Prema upisnom kalendaru, prijemni ispiti održat će se 28. i 29. juna, dok će 7. jula biti objavljena konačna rang lista. Od 8. do 15. jula treba da se završi upis. Kombinovani test sutra će ponovo raditi 127 od ukupno 1557 učenika 8. razreda u Novom Pazaru. Oni će test polagati u 5 od 15 osnovnih škola koliko ih ima u ovom gradu. U petak 19. juna, kada su svi učenici u Srbiji polagali poslednji kombinovani test u okviru završnog ispita, manjem broju učenika u Novom Pazaru u toku trajanja testa bila su dostupna rešenja. Ti učenici, rukovodeći se dobijenim odgovorima, u uverenju da su svi odgovorni tačni, uneli su između ostalog i jedan istovetan netačan odgovor, čime su se izdvojili od ostalih učenika koji su radili test u Novom Pazaru. Na osnovu dosadašnjih izveštaja, odgovore su dobili putem mobilnog telefona i određenih elektronskih uređaja. Na taj način su prekršili zakonske odredbe i upotrebili mobilni telefon, elektronski uređaj i drugo sredstvo u svrhe kojima se ugrožavaju prava drugih ili u svrhe prevare u postupku ocenjivanja. Miljane Međedović je jedan od retkih tenisera koji nema koronu. Pa da, igra se turnir u Beogradu sve do 23. jula. Novopazarski teniser Hamad Međedović poražen je od Nermana Fatića iz Bosne i Hercegovine sa 0-2, po setovima 4-6 i 1-6 na startu druge faze egzibicionog šampionata Istočne Evrope u Beogradu. Duel u okviru B grupe trajao je sat i 8 minuta, a 367. igrač sveta Fatić, koji je bio siguran kod početnog udarca, oduzeo je servis rivalu u prvom gemu prvog seta, dok je u drugom setu stigao do trostrukog brejka. Međedović, trenutno 45. junior i 1337. tenisar planete, večeras će imati drugi meč u B grupi, a protivnik će mu biti 539. na ATP listi Aleksandar Lazarov iz Bugarske. Bugarin je u prethodnom kolu 3 seta 6-7, 6-4, 6-4 iznenadio reprezentativce Srbije i 23. sa ATP liste Dušana Lajovića. Šampionat Istočne Evrope održava se na šljakastim terenima sportskog centra Olimp. A karatisti Novopazarskog Feniksa ostvarili su minulog vikenda veliki uspeh na prvenstvu Srbije u konkurenciji poletaraca, pionira i nada. Čačak je bio domaćin. Učenici Nermina, Armina Zećirovića i Emine Zećirović na tom takmičenju osvojili su dve zlatne i srebrnu medalju u borbama. Feniks je jedan od najmlađih karate kolektiva u gradu, ali su treneri sa zavidnim reprezentativnim stažom Nermin, Armin i Emina Zećirović uspjeli za kratko vreme da formiraju družinu za respekt koja broji oko 70 dečaka i devojčica. Rezultati iz Čačka najbolja su potvrda kvalitetnog rada. Karate klub Feniks je pre toga morao da odradi kvalifikacije da bi nastupio na državno prvenstvo i naši šest takmičara se plasiralo na samu završnicu. Možemo da budemo izuzetno zadovoljni s obzirom da je to najjače zvanično takmičenje kod nas u državi. Velika je čast i zadovoljstvo da doživimo kao treneri iskustvo koje smo imali mi kao takmičari da naša deca trenutno budu šampioni Srbije. Mi nismo preferirali, ne potenciramo na tu ravnu specijalizaciju dečaka i devojčica, međutim, jednostavno to dođe kao rezultat kontinuiranog rada, ulaganja, truda i nas trenera i naravno dečaka i devojčica i pogotovo roditelja. Što se tiče naših planova za naredni period koji planiramo, imamo pre svega balkansko prvenstvo koje bi trebalo da se održi, ali naravno to sve zavisi od situacije koja se dešava. Tako da vidjet ćemo. Što se naših takmičara tiče, imamo tri sigurna takmičara, to su Islamović, Duško i Eldar, ali također imamo i tri druga takmičara koja će sigurno konkurisati za mesto u reprezentaciji. Također, naši planovi su i da održimo polaganje za naše takmičare.
članove kluba. Do zlatnih medalja na šampionatu države stigli su Duško Galjak u konkurenciji Nada čija težina ne prelazi 45 kg i Eldar Međedović kod pionira lakših od 50 kg. 5 godina treniram karate, lepo je bilo u Čačku. Četvrta borba mi je bila najteža, finale kad sam radio. Moje borbe su, barem po meni, bile veoma teške. Takmičenje u Čačku je meni, po meni bilo najteže do sada. Imali smo, 4 puta smo se borili na takmičenjima. Državno mi je bilo najteže. Srebro u Čačku osvojio je pionir Kadir Islamović koji se takmiči u kategoriji do 35 kg. A 3 godine treniram karate, u Čačku bilo mi je dobro. Najteže mi je bila 3. borba kad sam radio finale. Što se karate tiče, planovi su mi da nikad ga ne prekinem i da kad završim što mi se ova takmičenja, da ja ko moj trener Narko, ko pokrene svoj karate. Feniks je na šampionatu države imao 6 predstavnika. Osim osvajača medalja, u meći na tatamiju pokazali su još i Omar Šemsović, Amin Sinanović i Strahinja Avramović. Na samom takmičenju okupili su se zaista najbolji i najmlađi takmičari iz Srbije, ali ja sam siguran da će ta naša 3 takmičara u skoroj budućnosti praviti još bolje rezultate, jer oni su fantastični momci, dobro rade. U četvrtak jutro vedro, a tokom dana sunčano i toplo, duvaće slab vetar promenjivog pravca. Minimalna temperatura od 10 do 16, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. U četvrtak jutro vedro, u dolinama i kotlinama sveže i maglovito. Tokom dana sunčano i toplo. Više oblačnosti očekuje se na krajnjem jugoistoku, uz pojavu pljuskova sa grmljavinom. A posle podne, jači razvoj oblačnosti očekuje se ponegde i u planinskim predelima, uz pojavu kratkotrajnog pljuska sa grmljavinom. Vetar slab promenjivog pravca. Minimalna temperatura od 10 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 26 do 30 stepeni Celzijusovi. U Novom Pazaru umereno oblačno, mirno i bez vetra. Maksimalna dnevna temperatura do 25 stepeni Celzijusovi. Na kraju smo dnevnika i vreme da se podsjetimo vesti dana. Zavod za javno zdravlje u Novom Pazaru registrovao još 31 zaraženu osobu koronavirusom. Od početka pandemije 339. Dr. Spahić. Broj obolelih ovih dana u Novom Pazaru jenjava, ali novi talas očekuje se za 10 dana. Od sutra zatvoren putni pravac od Novog Pazara do Tutina preko Sebečeva zbog radova na rekonstrukciji. Kombinovani test sutra će ponovo raditi 127 učenika 8. razreda u Novom Pazaru u 5 osnovnih škola. Sutra uglavnom sunčano i toplije do 30 stepeni. Budite odgovorni prema sebi i drugima i čuvajte se. To je poruka na kraju dnevnika. Hvala vam za pažnju i doviđenja.